Godine 1974. uspostavljanje međudržavnih odnosa sa Marokom dolazi do gostovanja Simfonijskog orkestra RTS, tada RTBA, po Maroku. Bili smo prvi simfonijski orkestar koji je ikada stupio na tlo Maroka, svirali smo u Rabatu, Kazablanci, El Žadidi itd. Kako po našem povratku štampa nije zabeležila ovo značajno međudržavno gostovanje, nezadovoljna, obratila sam se direktoru sa molbom da pokrene muzičku propagandu, jer prevashodno RTB je bio informativna kuća, a ne muzička. Bilo je veoma naporno da muzičke ansamble prvo propagiram u našoj kući, pa i u ostalim sredstvima informisanja. Nailazila sam na zatvorena vrata, trebalo je mnogo upornog rada, jer sam i dalje svirala prvu violinu u simfonijskom orkestru i spavala samo 4 sata dnevno, da bih na kraju uspostavila mrežu dobre saradnje sa svim programima u našoj kući, Beogradskoj dnevnoj i revijalnoj štampi. Tako je povodom 50-godišnjice Simfonijskog orkestra na konferenciji za štampu prisustvovalo 42 novinara koji su bukvalno razgrabili dirigenta Mladena Jagušta i direktora muzičke produkcije Slobodana Atanackovića. U centralnom listu RTB-a pisala sam hronike muzičkih zbivanja, ali i u pro muzici, borbi, politici, novostima i muzičkom talasu. Nezadovoljna oglašavanjem naših koncerta na televiziji, počela sam sama samoučki da pravim TV spotove od 30 sekundi, koji su prava slika tadašnjih tehničkih mogućnosti ovog medija koji se stalno unapređivao. Tako su oni bili od skromni, u video najava prerasli u prave male filmove. Kao kompletan autor sa svojim storyboardom, materijalima, muzičkom podlogom i tekstom, napravio sam oko 300 TV spotova za muzičku produkciju RTB, a kasnije RTS. Francuski kulturni centar, Udruženje kompozitora Srbije 2 godine u zastopce za festival Beogradsko proleće. Zahvaljujući Francuskom kulturnom centru, na prvoj noći reklamoždera u Beogradu prikazana su i moja 3 reklama spota. Novinarstvo je proisteklo iz velike potrebe. Mada sam od 1956. godine bila prva violina simfonijskog orkestra, RTS ustanovi koja je informativna, ne muzička, nametnula se potreba za popularisanjem ansambala muzičke produkcije RTS. Uz violinu, kao predstavnik za štampu, upornim pisanjem za centralni list RTS-a Informator, gde sam jednom mesečno imala celu stranu i više, a povremeno i za dnevnu štampu i časopise pravila sam i reklame TV spotove oko 300. Uspela sam i tako sam uspela da muzički ansambli RTS-a budu adekvatno predstavljeni u javnosti. Ne zaboravite da sam istovremeno obavljala 2 posla i da sam spavala samo 4 sata dnevno. Na gostovanjima sam često u telefon govorila za novosti dana, radio dnevnik i druge programe. U pauzi koncerta sa violinom i gudalom levom ruci i mikrofonom Radio Beograda u desnoj, išla sam kroz publiku. U Palma del Majorci, Bijel Domingo, kritičar najstarijeg majorkanskog lista Ultima Ora, između ostalog, na kraju mi je u mikrofon rekao: "Ove noći smo, kako se to kod nas u Španiji kaže, na vašem koncertu dodirnuli samo nebo. Zahvaljujem se vladi Jugoslavije i želim srećan Božić svima." Ta reportaža je u celini objavljena u Radio Dnevniku i Drugstoru ozbiljne muzike, iako se tada kod nas o verskim praznicima nije javno govorilo. Međutim, Dejan Đurović je preuzeo odgovornost na sebe, tako da je to bila prva javna čestitka preko talasa Radio Beograda i još uvek čuvam tu magnetofonsku traku. Svojim uspesima kod nas i u svetu, Simfonijski orkestar RTS-a dobitnik je mnogih prestižnih nagrada, dokazao je da je pravi ambasador simfonizma i da je svojim uspesima predstavio ne samo sebe i Radio Televiziju Srbije, već i da smo odavno ugrađeni u kulturne temelje Evrope.